Iz Evanđelja po Marku. U ono vrijeme Isus i učenici stigoše na onu stranu mora, u kraj Gerazenski. Čim izađe iz lađe, odmah mu iz grobnica pohiti u susret neki čovjek s nečistim duhom. Obitavalište ima u grobnicama i nitko ga više nije mogao svezat ni lancima, jer već često bio i okovima i lancima svezan, ali je raskinuo okove i skidao lance i nitko ga nije mogao ukrotiti. Po cijele bi noći i dane u grobnicama i po brdima vikao i bio se kamenjem. Kad izdaleka opazi Isusa, dotrči i pokloni mu se, a onda u sav glas povika: "Što ti imaš sa mnom, Isuse, Sine Boga Svevišnjega? Zaklinjen te Bogom, ne muči me." Jer Isus mu bijaše rekao: "Iziđi, duše nečisti, iz ovoga čovjeka." Isus ga na to upita: "Kako ti je ime?" Kaže mu: "Legija mi je ime, ima nas mnogo." I uporno zaklinjaše Isusa da ih ne istjera iz onoga kraja. A onda je pod brdom paslo veliko krdo svinja. Zaklinjahu ga dakle: "Pošalji nas u ove svinje da u njih uđemo." I on im dopusti. Tada iziđoše nečisti duhovi i uđoše u svinje. I krdo od oko 2000 jurnu niz obronak u more i podavi se u moru. Svinjari pobjegoše i razglasiše gradom i selima, a ljudi pođoše vidjeti što se dogodilo. Dođu Isusu, ugledaju opsjednutoga, sjedio je obučen i zdrave pameti, on koji ih je imao legiju, i prestraše se, a očevici im razlagahu kako je to bilo s opsjednutim i ono o svinjama. Tada ga stanu moliti da ode iz njihova kraja. Kad je ulazio u lađu, onaj što bijaše opsjednut, molio ga da bude uzanj. No on mu ne dopusti, nego mu reče: "Pođi kući k svojima, pa im javi što ti je učinio Gospodin, kako ti se smilovao." On ode i poče razglašavati po Dekapolu što mu učini Isus. I svi su se divili.